Ukrajinske vlasti počele su evakuaciju stanovnika Sumske oblasti u blizini granice sa Rusijom, prenosi portal Zerkalo Nedelih, pozivajući se na regionalnu vojnu upravu. Svi stanovnici 22 pogranična naselja napustili su svoje domove, navodi se u objavi. Napominje se da se evakuacija vrši na teritoriji 6 teritorijalnih zajednica, ukupno su 4523 osobe evakuisane iz Sumske oblasti, uključujući 829 dece. Podsjetimo, 7. marta objavljeno je da je u oblasti Harkov najavljena prisilna i obavezna evakuacija iz više naselja u pravcu Kupjanska. Konstatovano je da roditelji i deca moraju da napuste 18 naselja u naseljima Veliko Burluk i Olhovat. Svi stanovnici moraju da napuste još 55 naselja čija imena nisu navedena. Vlasti su obećale da će pomoći lokalnim stanovnicima oko preseljenja. Bivši poslanik Vrhovne rade Ukrajine Igor Mosičuk ranije na svom Telegram kanalu izvestio da su dobijene informacije o uklanjanju arhiva i muzejskih eksponata iz Harkova.